sestre, dragi delegati, dragi poštovani gosti. Bosna i Hercegovina i njeni građani, a time i muslimanski narod, prolaze kroz najdramatičnije trenutke u posljednjih 100 godina svoje istorije. Stranka demokratske akcije je narodna stranka političkog centra, otvorena za sve građane Bosne i Hercegovine, čija su načela, ciljevi i organizacija utvrđeni programom i statutom. Stranka demokratske akcije je osnovana 26. maja 1990. godine u Sarajevu, a registrovana je 13. juna iste godine. U to vrijeme okupljala je pripadnike muslimansko-kulturno-povijesnog kruga, kao i druge građane koji prihvataju njen program i statut. Prema broju članova i simpatizera predstavlja masovnu stranku, a po izbornim rezultatima i najuticajniju stranku u Bosni i Hercegovini. Nakon osnivačke skupštine Stranke demokratske akcije u Sarajevu organizovani su brojni skupovi stranke na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine, ali i van njenih granica, na kojima su izneseni osnovni programski ciljevi Stranke demokratske akcije. Registrovanje prvih članova Stranke demokratske akcije na području općine Živinice počinje 28. juna 1990. godine. 15. jula iste godine u prostorijama čitaonice u mjesnoj zajednici Donja Lukavica održana je osnivačka skupština Stranke demokratske akcije uz prisustvo 95 članova i simpatizera. To je bio prvi osnivački skup SDA na području općine Živinice i sjeveroistočne Bosne. Za prvog predsjednika SDA izabran je Abdullah Delić, za zamjenika Ševki Abadžić, sekretara Mujo Dahić, blagajnike Mujko Hodžić i Ismet Maslić, te članovi Muharem Husić, Husein Kamenjaković, Ramiz Bajrić, Jusuf Kamenjaković i Sakib Dahić. Dalje slijede osnivački skupovi u Svojatu 27. jula te 28. jula u Tupkoviću. Da bi se moglo koordinirano djelovati na cijelom području općine i šire regije, 29. jula 1990. godine u ugostiteljskom objektu Lovac osnovan je prvi inicijativni odbor Stranke demokratske akcije za općinu Živinice, u koji ulaze Osmo Forčaković, predsjednik, Abdullah Delić, potpredsjednik, te članovi Fikret Hasić, Meho Ferizović i Aljo Selimović. Nakon obilaska terena i organizovanja 13 mjesnih odbora na stadionu Slavena, održana je osnivačka skupština Stranke demokratske akcije općine Živinice. Ovom skupu, održanom 9. septembra 1990. godine u prekrasnom ambijentu, prisustvovalo je preko 10.000 ljudi. Bosanskog kulturnog centra Živinice u petak je upriličena svečana akademija u povodu 17. godišnjice formiranja Stranke demokratske akcije sjeveroistočne Bosne i općine Živinice. U povodu 17. godišnjice formiranja Stranke demokratske akcije sjeveroistočne Bosne u petak je u organizaciji općinskog odbora Stranke demokratske akcije Živinice organizovana svečana akademija kojoj su prisustvovali i gosti visoki dužnosnici Stranke demokratske akcije na državnom i kantonalnom nivou. Predsjednik Stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine Sulejman Tihić, potpredsjednik dr. Sead Jamah-Kosmanović, generalni sekretar SDA Bosne i Hercegovine Amir Zukić, predsjednik kantonalnog odbora Stranke demokratske akcije Tuzlanskog kantona Amir Fazlić, Osman Brka, član glavnog odbora SDA, Bajazit Jašarević, poslanik u Skupštini Bosne i Hercegovine, premijer vlade Tuzlanskog kantona Enes Mujić, Mirzeta Sulkić Hadžić, ministrica u vladi našeg kantona, Hazim Rančić, poslanik u Skupštini Bosne i Hercegovine, Hasan Hodžić, predsjednik Medžlisa Islamske zajednice Živinice, Senija Bubić, predsjednica glavnog odbora Stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine, kao i predstavnici drugih političkih stranaka na području općine Živinice i Tuzlanskog kantona. Svečanoj akademiji u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra prethodio je sastanak predsjednika Tihića sa članovima općinskog odbora Stranke demokratske akcije Živinice. Organizacija SDA Živinice jeste da zajedno obilježimo 17 godina od osnivanja Stranke demokratske akcije, da se informišemo o
aktualnoj političkoj situaciji, kako u Živinicama, kantonu, tako isto sa moje strane u Bosni i Hercegovini, sa onim što je sada i što nam predstoji u narednom periodu. Živinice, odnosno općinska organizacija SDA je igrala i ima veoma važnu ulogu kako u kantonalnoj organizaciji, tako uopće u Bosni i Hercegovini i nakon određenih problema koji su postojali, ja vjerujem da sada krećemo u jedno vrijeme, stabilnije vrijeme koji će značiti jaču stranku demokratske akcije, koji će značiti i omogućiti bolje pripreme i za predstojeće lokalne izbore. Nakon ovog sastanka na Svečanoj akademiji u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra u Živinicama, nakon